prema podacima koji su prikupljeni u drugom kvartalu ove godine, vrednost izvedenih građevinskih radova na teritoriji Srbije opala je za 2,6% u tekućim cenama, dok u stalnim cenama taj pad iznosi 0,8% u odnosu na drugi kvartal 2019. godine, objavio je Republički zavod za statistiku. U drugom kvartalu ove godine vrednost izvedenih radova u stalnim cenama povećana je u regionu Južne i Istočne Srbije i Beogradskom regionu, dok je vrednost radova opala u regionu Šumadije i Zapadne Srbije i Vojvodine u odnosu na isti kvartal 2019. godine. Od ukupne vrednosti radova izvedenih u drugom kvartalu ove godine, na teritoriji Srbije izvedeno je 94,1%, dok je preostalih 5,9% izvedeno na gradilištima u inostranstvu. U Srbiji se godišnje proizvede od 6.000 tona pa čak i do 12.000 tona meda, ali ova 2020. godina biće loša, gotovo nezapamćena za domaće pčelare. Tek u aprilu naredne godine pouzdano će se znati koliki je pad zabeležen u pčelarstvu. U Savezu pčelarskih organizacija Srbije okvirno procenjuju da će meda biti manje za 80% u odnosu na prosek, a da proizvodnja neće preći 2.000 tona. Ovo praktično znači da je Srbija na ivici nestašice meda, što bi moglo da prouzrokuje rast uvoza, ali i cena na domaćem tržištu. U nekim gradovima med je već poskupeo za 100 do 200 dinara. Ukoliko zbog straha od virusa korona roditelji na početku školske godine ne žele da decu šalju u školu, to neće morati da pravdaju, kaže ministar prosvete Mladen Šarčević. Škole će danas dobiti jasne smernice i modele nastave za predstojeću školsku godinu. On je naglasio da se 2 mjeseca radilo na pripremama nastave za novu školsku godinu. Za nastavu u školi fokus će biti na učenicima nižih razreda i oni će nastavu pohađati u prepodnevnim satima. Tokom časova, kako je rekao, moraju se poštovati mere distance i za svakog učenika mora se obezbediti prostor od 4 kvadratna metra. To znači da će većina odjeljenja morati da se deli i da u učionici neće biti više od 15 učenika. Za 542 škole od 1192 postojeće u Srbiji neće biti potrebe da se odjeljenja dele, jer nemaju više od 15 učenika. To su seoske škole, škole manjina, škole na Kosovu i Metohiji. Više stotina domaćih turista svakodnevno posećuje Pačirsko jezero sa slanom vodom koje se prostire na 2000 kvadratnih metara. Prednost ružičaste vode je što ima izuzetno lekovito dejstvo. Pored natrijum hlorida, u termalnoj vodi temperature od 28-29 stepeni se nalaze i litijum, jod, brom, sumpor i fluor. S obzirom na epidemiološku situaciju, na prostoru banje može biti prisutno najviše 600 ljudi. Većina turista je iz Beograda, centralne i južne Srbije, ali je slano lekovito i ružičasto jezero postalo poznato i u celoj Vojvodini, kažu u mesnoj zajednici Pačir. Broj apartmana u selu se od nedavno povećao, a mnogi su rezervisani sve do polovine septembra. Cena ulaznice je 300 dinara, za decu uzrasta od 4 do 14 godina je 200 dinara, dok je porodična karta 600, odnosno 800 dinara. Posetioca očekuju svakog dana između 10 i 20 časova, a oni koji dolaze posle 18 časova plaćaju 150 dinara. 1600 doza vakcine protiv HPV virusa, koji izaziva tumor grlića materice, biće dopremljene Institutu za javno zdravlje Vojvodine. Namenjene su devojčicama uzrasta od 12 do 14 godina. U Srbiji godišnje od raka grlića materice oboli i do 1500 žena, a umre njih oko 500, dok na dnevnom nivou budu otkrivena 4 nova slučaja. Na osnovu istraženih studija, u zemljama u kojima se vakcina dugo koristi, postoje neoborivi dokazi da je upravo vakcinacija jedina prava i efikasna mera prevencije karcinoma grlića materice.
U tim zemljama primenjuje se već više od 15 godina. U drugom delu programa će biti obezbeđene vakcine za još oko 100 devojčica uzrasta od 15 do 18 godina. A te devojčice će primati 3 doze vakcine. U pojedinim zemljama ta vakcina koristi se i za dečake da bi imali čitave generacije mladih koji su zaštićeni od HPV virusa. Tokom dana biće promenljivo oblačno, svežije, mestimično sa kišom ili sa pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren, severozapadni. Najviša temperatura od 25 do 29 stepeni. U četvrtak promenljivo oblačno, mestimično sa kišom ili sa pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 15 do 19, najviša dnevna od 26 do 30 stepeni. Od sredine dana razvedravanje, najpre na severu i severozapadu.